Dobroveče, poštovani gledalci. Pratite Dnevnik, centralnu informativnu emisiju Radio Televizije Trstenik. Moje ime je Darko Đurđević, a slede vesti dana. Predsednik Aleksić na sastanku odbora za zaštitu životne sredine. Kompletno rekonstruisan mokri čvor u školi Velika Drenova. U Trsteničkom domu zdravlja povećan broj pacijenata sa povišenim krvnim pritiskom. Predškolska ustanova Biseri obeležila 62 godine postojanja. Biomasa, jeftin i alternativni energent. Sutra hladno sa mraz, tokom dana pretežno sunčano, maksimalna dnevna temperatura od 1 do 5 stepeni. Danas je u Skupštini Srbije održan sastanak Odbora za zaštitu životne sredine, na kome je učestvovao profesor dr. Milan Bačević, ministar u vladi Srbije, a kao gost učestvovao je predsednik opštine Trstenik Miroslav Aleksić. Kao gost Odbora za zaštitu životne sredine, predsednik opštine Trstenik Miroslav Aleksić, učestvujući u diskusiji, između ostalog je izjavio. Ja ću krenuti time da je potpuno jasno koliko je eksploatacija, odnosno prerada nikla štetna. Takođe, istraživanja se rade da bi se radila eksploatacija. Niko ne može ubediti ni mene, a verujem ni druge ljude zdravog razuma, da će neka firma, bila to Srbija Nikla ili bilo ko, uložiti 2, 3, 5 ili 10 miliona eura da bi pomogla budžet Republike Srbije. Takođe, ja nisam čuo ni jedan valjani argument, a nadao sam se da ću ga čuti ovde danas od ministra, u sve uvažavanje struke i profesije. Čuo sam sve ono što sam mogao čuti do sada iz medija i zaista nisam očekivao da ćemo govoriti o tome što objavljuju novinski članci, već ćemo malo da govorimo argumentovano. Najpre, što se tiče samog rešenja, da li postoji šteta za vladu Republike Srbije, ja u ovom trenutku to ne znam, ali znam jedno, da je sasvim sigurno postojalo argumenta da se to rešenje ne produži. Najpre, preduzeće Srbija Nikla nikada do 17. novembra, kad smo dobili obaveštenje, nije poslala obaveštenje da će početi sa bilo kakvim istražnim radnjama na teritoriji opštine Trstenik. Srbija Nikla se nikada na teritoriji opštine Trstenik do sada nije pojavila, tako da nije ni mogla ispuniti ovih 75% istraživanja, što kaže član zakona, član 35 zakona. A obrazloženje u rešenju u kome se kaže da su opštine Trstenik i Vrnjačka Banja sprečile Srbija Nikla da krene sa istražnim radnjama, apsolutno ne stoji, jer se oni nikada nisu ni pojavili, ni podneli zahtev, niti bilo šta. Toliko o tome. Da ne govorim o rokovima, da li su oni blagovremeno podneli zahtev za produženje roka ili su u februaru tražili novi zahtev pa se naknadno setili da treba da u stvari traže produženje onog prethodnog, to će verovatno neko utvrditi, jer ćemo mi iskoristiti zakonsko pravo da podnesemo tužbu Upravnom sudu i pokušamo da oborimo rešenje. Učestvujući u raspravi, ministar Milan Bačević i odgovarajući na postavljena pitanja je rekao: ova odluka za koju sam se ja opredelio je dostavljena vladi, vlada će se oglasiti o tome. Nemojte vi da mislite da ću ja da vodim ratove u ime vlade, da ja vodim ratove protiv Trstenika ili da ja vodim ratove protiv nekog drugog. Ne. Ja samo želim da budem čist pred zakonom i da budem čist pred javnošću, a ne da budem svedok poručeni članaka protiv mene. Pa više sam ja o tome napisao nego što su ti što pišu pročitali u svom životu. Završena kompletna rekonstrukcija mokrog čvora u osnovnoj školi Velika Drenova. Radove je finansiralo Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja sa više od 1.100.000 dinara. Kompletna rekonstrukcija mokrog i sanitarnog čvora u osnovnoj školi Velika Drenova u Velikoj Drenovi završena je u predviđenom roku na zadovoljstvo učenika i zaposlenih u ovoj matičnoj školi. Što se tiče sanitarnog čvora koji je renoviran, znači čije je renoviranje završeno, možemo da kažemo da je glavno finansiranje bilo iz Ministarstva prosvete. Možemo da kažemo da je novac koji je predviđen u principu ponudom izvođača radova
da je ta ponuda i smanjena, znači, odnosno da je samo renoviranje koštalo manje nego što nam je bilo dozvoljeno, znači napravljena je ušteda i možemo da kažemo da će ovo đacima u osnovnoj školi u Velikoj Drenovi mnogo da znači, s obzirom da je stari sanitarni čvor bio u jako lošem stanju. Šta ste ovde sve dobili? Dobili smo jednostavno, tako reći, možemo da kažemo novi sanitarni čvor sa normalno toalet kabinama, što može i da se vidi ovam u pozadini, jel tako, znači, sa lava bojima, znači, sa mogućnostu da deca jednostavno koriste sanitarni čvor u sve one higijenske navike sa kojima su i došla od kuće. U godini obeležavanja velikog jubileja dva veka školstva realizovana su značajna ulaganja na poboljšanju uslova rada u školama na teritoriji opštine Trstenik, posebno na sređivanju mokrih čvorova u školskim objektima kao što je to urađeno i u matičnoj osnovnoj školi u Velikoj Drenovi. Zahvaljujući sredstvima Ministarstva prosvete i sredstvima lokalne samouprave, mi smo uspeli da u četiri matične škole rešimo velike probleme. Podsjetit ću da smo sanitarne čvorove velikog nivoa rešili u Živadinovoj školi, u školi u Milutovcu, u Medveđi i evo danas ovde u Velikoj Drenovi. Kao što ste videli, ovi sanitarni čvorovi su urađeni, što ono deci odgovara za 21. vek. Na deci je i nastavnicima da se potrude da se ovo održava na kvalitetan način. Ne bih podsjećao u kakvom stanju smo ove čvorove zatekli pre par meseci i sa ponosom možda kažemo da ovako treba u svim školama da izgledaju naši sanitarni čvorovi. U osnovnoj školi Velika Drenova uz pomoć lokalne samouprave, Ministarstva prosvete i mesne zajednice i uz angažovanje zaposlenih planiraju nastavak aktivnosti na obezbeđivanju još boljih uslova za rad, za boravak i aktivnosti učenika u ovoj vaspitno-obrazovnoj ustanovi. Usled hladnog vremena i niskih temperatura u dežurnoj službi hitne medicinske pomoći Doma zdravlja dr. Sava Stanović posljednjih dana zabeležen povećan broj pacijenata koji su se javili zbog problema sa povišenim krvnim pritiskom. Broj oboljenja respiratornog sistema u granicama za ovaj period. Hladno vreme i niske temperature prethodnih dana znatno su uticale na zdravstveno stanje naših sugrađana. Zabeležen je veći broj kod mlađe populacije koji je pomoć lekara zatražio usled povećanog krvnog pritiska. Iako je karakteristično za ovaj period, službi hitne medicinske pomoći Trsteničkog doma zdravlja dr. Sava Stanović nije se javljao povećan broj pacijenata sa simptomima respiratornih infekcija. Zadnje vreme nam se javlja povećan broj pacijenata sa povišenim krvnim pritiskom i to naročito pacijenata koji do tada i nisu imali povećan krvni pritisak. Verovatno da li u pitanju promjena vremena, pa se radi o meteoropatima, ili pošto je bilo vreme slava, a tek zimski je period, smanjena je fizička aktivnost, a verovatno je ishrana pojačana. Radi se o tome da bi znači, trebali malo da povedu računa o ishrani. Respiratorne infekcije su uglavnom negde na nivou decembra kao i prošle godine, možda je čak i smanjeno, ali ide tek januar, februar i verovatno će krenuti taj virus. Intervencija na terenu kao i javljanje hroničnih bolesnika za pomoć uobičajeno je za ovaj period, napominje dr. Zoran Piperac i ističe da su ekipe ove službe na raspolaganju 24 sata za naše sugrađane. Uglavnom su to naši hronični asmatičari, koji nam se uglavnom javljaju ovde ili idemo na teren. Što se tiče nekih udesa ili nešto, i to smo imali, to smo normalno imali, ono nešto sporedično, ništa nije povećano s obzirom da je napolju bio sneg i ledeno je. Znači, trebali bi da povedu računa i učesnici u saobraćaju, pogotovo što verovatno tek očekuje snežni period. Doktor Piperac upozorava astmatičare, srčane bolesnike i hipertoničare da bi zbog trenutnih vremenskih prilika trebalo da budu oprezniji i savjetuje adekvatno oblačenje, nošenje gumene obuće, uzimanje čajeva, limuna i doručka. Također, neophodne su i redovne fizičke aktivnosti, polučasovne šetnje, a kod hroničnih bolesnika uzimanje redovne terapije. Na redu su vesti iz zemlje i sveta.
Nekoliko stotina osoba privedeno u okviru operacije Grom protiv narkodilera. Izvršen pretres na 909 lokacija, a za sada će biti procesuirano više od 250 osoba, izjavi direktor policije Milorad Veljović. Među privedenima, pored dilera droge, i ekstremisti i fudbalski huligani, rekao Veljović. Na više lokacija pronađeno oružje. U Briselu dogovoren način prijema policajaca iz MUP-a u kosovsku policiju, rekao premijer Ivica Dačić, i dodao da će prebacivanje početi uskoro. Sporenja o gasovodu Južni tok treba da reši Evropska unija i Rusija, i ništa ne zavisi od Srbije, ističe Dačić. Ceo svet žali za ikonom borbe protiv rasne diskriminacije Nelsonom Mandelom. Nekadašnji predsjednik Južnoafričke republike, legendarni borac protiv apartheida i dobitnik Nobelove nagrade za mir, preminuo je sinoć u 96. godini. Reakcije povodom smrti Nelsona Mandele stižu iz celog sveta. Ban Ki-moon: Mandela je bio div pravde. Barack Obama: bio je uticajan, hrabar i istinski dobar. Sve nas je pokrenuo. Veliko svetlo je ugašeno, poručuje David Cameron. Vraćamo se domaćim temama. Predškolska ustanova Biseri danas obeležava Dan kolektiva i 62. godišnjicu svog postojanja. U Domu kulture održana je svečana priredba na kojoj su nastupili mališani svih predškolskih grupa. Vaspitačice su se potrudile da i ova priredba bude veoma uspešna, počev od scenografije preko kostima i muzike. Publika je, kao i obično kad nastupaju mališani iz ove predškolske ustanove, do posljednjeg mesta ispunila salu Doma kulture, a tražilo se i mesto više. Uz pesmu hora dečijeg vrtića počela je ovogodišnja proslava rođendana ove ustanove. Učesnike i goste u ime lokalne samouprave pozdravio Saša Rašković, član opštinskog veća zadužen za obrazovanje, a u ime kolektiva direktorka ove ustanove Vesna Veljović, koja se zahvalila lokalnoj samoupravi i svim ustanovama i organizacijama sa kojima predškolska ustanova ima više decenijsku saradnju, i vaspitačicama i roditeljima na realizaciji ove priredbe. To je 6 vaspitnih grupa pripremnih i sekcije sa folklorom i ovim igrom Sirtaki, koje su iz Bisere 1 i Bisere 2. Jer područje učestvuje za završnu priredbu. Ja ovom prilikom želim da pohvalim i da se zahvalim svim vaspitačima, deci i roditeljima koji su stvarno uvek kao i svake godine pomagali u izradi ovih kostima. Vaspitači su uloženi ogroman trud da uvežbaju sve ovo, uvežbaju već 2 meseca, a decu da pohvalim što su ovako uspešno realizovali sve ovo. To se videlo i na pozornici, divna i kostimografija i scenografija, i publika je to znala da pozdravi. Ja se još jednom zahvaljujem što su odazvali velikom broju i što su prisustvovali našoj priredbi, a naši vaspitači su poznati stvarno po kreativnosti i umešnosti za ovo izvođenje, a i deca su talentovana sva. Roditelji umešni, još jednom hvala svima. Priredbe dečijeg vrtića su obično događaji koji do posljednjeg mesta ispune salu Doma kulture, a videlo se i zašto. Vaspitačice i mališani su se potrudili da sve od scenografije preko kostima i muzike bude praznik za oči i uši brojne publike, a poneka greška njima se oprašta. Mališani su na sceni muzikom, igrom i kostimima dočarali predstavu Aladinova čarobna lampa. Zatim su publiku na kratko svojom igrom poveli na put oko sveta. Dočarali su indijski ples, igrali su kaubojske igre, plesali sirtaki. Publika je uživala u Labudovom jezeru, a na kraju su mališani zaigrali kolo. Učesnici priredbe, predškolci i njihove vaspitačice ispunili su pozornicu Doma kulture i zajedno plesali i pevali uz pesmu Kako rastu deca. I mi čestitamo predškolskoj ustanovi Biseri, a u vreme kada gorući problem predstavlja cena energenata i nedostatak istih, razmišljanje o biomasi kao gorivu i primjeni ovog jeftinog energenta u svakodnevnom životu treba da bude zastupljeno.
Kada se govori o biomasi u poljoprivredi, onda se pre svega misli na biljne ostatke iz biljne, voćarske i vinogradarske proizvodnje, koji se kao potencijalni energenti mogu koristiti za dobijanje energije. Njihovom upotrebom u većem procentu bismo koristili obnovljive izvore energije i znatno smanjili primjenu fosilnih goriva. Postoje velike mogućnosti za korištenje biomasa u poljoprivredi za proizvodnju humusa, stajnjaka, stočne hrane ili toplotne energije. Činjenica je da biomase ima u ogromnim količinama, da se obnavlja svake godine i da se neracionalno koristi. Dve osnovne prednosti za korištenje biomase su niža cena koštanja po jedinici dobijenog gotovog proizvoda i što na taj način veoma odgovorno se odnosimo prema našoj životnoj okolini, jer se za više od tri puta smanjuje količina ugljen dioksida. Primjenom kotlova koji će koristiti agropelet u intenzivnoj stočarskoj proizvodnji, gde je potrebno dogrevanje životinja, drastično se smanjuje uticaj visoke cene ili nepoznate cene za narednu grejnu i proizvodnu sezonu. Primera radi, od 15 tona biljnih ostataka razmenom se dobija oko 5,5 tona agropeleta, što svakako nije zanemarljivo. Prema procenama, u Srbiji oko 60% obnovljive energije može doći upravo iz biomasa. Pod pokroviteljstvom opštine Trstenika u organizaciji Gimnazije Vuk Karadžić i udruženja Jerinin grad u subotu 7. decembra sa početkom u 10 časova u Većnici Narodnog univerziteta biće održan stručni skup i tribina povodom 900 godina od rođenja Stefana Nemanje. Predavači su Larisa Vilimonović, naučni saradnik na Vizantološkom institutu, Marko Aleksić, magistar arheologije i Božidar Zarković, profesor na Prištinskom univerzitetu. U 10. kolu prve muške regionalne lige Zapad, košarkaši prve petoletke u nedelju gostuju na Ubu kod istoimene ekipe. Rukometaši prve petoletke u posljednjem 9. kolu jesenjeg dela prvenstva druge lige Kopaonik u nedelju gostuju u Aranđelovcu kod druge ekipe Šamot 65. Utakmica se igra od 17 časova. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije dobili smo saopštenje za javnost u kome se kaže. U nastavku akcije na suzbijanju zloupotreba u privrednom poslovanju policijski službenici Policijske uprave u Kruševcu u saradnji sa Osnovnim javnim tužilaštvom u Kruševcu uhapsili su BK 1956. godište iz Kruševca, odgovorno lice specijalne bolnice za rehabilitaciju Ribarska banja, SN 1956. godište, odgovorno lice privrednih subjekata Farmex i Progres iz Kruševca i RM 1966. godište, vlasnika i odgovorno lice preduzeća Veralex DOO Beograd zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo zloupotreba položaja odgovornog lica. Krivičnom prijavom bit će obuhvaćeni PP, DD i SD. Osumnjičeni BK i PP su u periodu jun 2009. mart 2013. godina iskoristili svoj položaj na taj način što su nakon zaključivanja ugovora o isporuci mesa i suhomesnatih proizvoda za potrebe Ribarske banje sa SN sačinjavali anekse ugovora i odobravali povećanje cena, iako za tim nisu postojali tržišni i ugovorom predviđeni razlozi. Također su prihvatali neosnovane zahteve navedenih dobavljača za povećanjem cena mesa i bez zaključivanja aneksa ugovora odobravali plaćanje navedene robe po cenama višim od ugovorenih, čime su navedenim preduzećima pribavili protivpravnu imovinsku korist u ukupnom iznosu od 10.176.561 dinar. Također, osumnjičeni BK je, ne poštujući odredbe Zakona o javnim nabavkama, u postupku nabavke sredstava za higijenu i papirne galanterije ugovorio sa RM nabavku istih po znatno višim cenama od tržišnih, čime je pribavljena protivpravna imovinska korist privrednom društvu Veralex DOO Beograd u iznosu od 5.391.975 dinara.
Na opisani način osumnjičeni su pribavili protivpravnu imovinsku korist navedenim privrednim društvima u ukupnom iznosu od 15.568.536 dinara, a na štetu specijalne bolnice za rehabilitaciju Ribarska banja. Vreme sutra i dalje hladno, preko dana sa sunčanim intervalima, maksimalna dnevna temperatura do 5 stepeni. Detaljnije u vremenskoj prognozi, koleginica Vesna Rakovac. Popodnevne padavine će u toku noći skroz prestati, tako da nas za vikend očekuje pretežno suvo vreme. Iako su modeli za vikend najavljivali snežne padavine, snega ipak neće biti. Sutra u našem kraju jutro vedro i hladno sa mrazem. Jutarnje temperature kretaće se od minus 9 do minus 1 stepen. Tokom dana pretežno sunčano, povremeno uz umerenu oblačnost. Maksimalne temperature kretaće se od 1 do 5 stepeni. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Narednih dana pretežno oblačno vreme i suvo. Temperature će se kretati u intervalu od 3 do 7 stepeni. Od srede novo na oblačenje koje nam donosi padavine i pad temperature. Evo i ostalih informacija. Peticija protiv istraživanja i eksploatacije rude nikla u Trsteniku može se potpisati svakog radnog dana od 10 do 16 časova u holu Doma kulture. Zatim u uslužnom centru opštinske uprave svakog radnog dana od 7 do 15 časova, kao i u svim mesnim kancelarijama na području naše opštine. Obaveštavaju se lica koja su stekla status energetski zaštićenog kupca, odnosno ugroženog kupca toplotne energije, po osnovu ostvarivanja prava na dečiji dodatak da potpišu izjavu za koji se vide energije opredeljuju električnu energiju, prirodni gas ili toplotnu energiju. Sva lica treba da se jave u službu dečije zaštite zgrada opštine Trstenik, kancelarija broj 11. Još jedno podsjećanje na vesti koje su obeležile današnji dan. Predsjednik Aleksić na sastanku odbora za zaštitu životne sredine. Kompletno rekonstruisan mokri čvor u školi Velika Drenova. U Trsteničkom domu zdravlja povećan broj pacijenata sa povišenim krvnim pritiskom. Predškolska ustanova Biseri obeležila 62 godine postojanja. Biomasa, jeftin i alternativni energent. Sutra hladno sa mraz, tokom dana pretežno sunčano, maksimalna dnevna temperatura od 1 do 5 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste Dnevnik Radio Televizije Trstenik. Hvala na pažnji i želimo vam prijatno večer.